mesta, a sada je ugrožen i restoranski objekat. Uprkos tome što su iz ovog preduzeća mjesecima unazad slali apele za hitnu sanaciju, javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom Crne Gore tek 3. decembra raspisao je javni poziv po hitnom postupku za izvođenje radova po projektu hitnih interventnih radova u cilju zaustavljanja erozije plaže na zapadnom dijelu Ade Bojane, koji će trajati do 18. decembra 2020. Slažem se s vama da su reakcije nadležnih institucija zakašnjele. Više od godinu dana je vremena prošlo kada je bilo potrebno početi sa prvim akcijama nadležnih institucija. Međutim, tu smo gdje smo. Trenutno su objekti u veoma lošem stanju. Uništeno je oko 20 soba hotelsko-turističko preduzeće Lucinska rivijera na Adi Bojani. Restoran je u velikoj opasnosti i gledajući vremenske prilike koje ovih dana nisu povoljne, sigurni smo da će i naš glavni restoran na obali pretrpjeti velike štete. Tender morskog dobra je raspisan do 18. decembra, kada bi nakon tog tendera trebalo početi sa hitnim mjerama u cilju zaštite i revitalizacije Ade Bojane. Šteta je zaista ogromna. Prve procjene su da je u pitanju 100.000 eura štete na našim objektima i na našoj imovini. Što ukoliko se hitno ne reaguje i ukoliko ove mjere koje je predvidio projekat spašavanja Ade ne daju željeni rezultat, šteta može biti i veća. Povoljni vjetrovi odavno već ne duvaju na Adi. Đakonović sa ovakvo stanje krivi isključivo nadležne institucije, opštinu, upravu za vode i nadležna ministarstva. Prije samo nekoliko sedmica i građani su protestovali zbog zapostavljanja, ali i pogoršanja stanja na Adi. Međutim, reakcije su uslijedile tek kasnije. Na domak Ušća i dalje je nagomilano na hiljade kubika izvađenog pijeska, koji još uvijek nije iskorišćen za nasipanje. Pomenuli ste i protest građana, to jest ljubitelja Ade Bojane, koji je na mjestu, tako da može se reći da se moglo dosta ranije reagovati i da je makar oni nanosi pijeska koje je uprava za vode izbagerovala na lijevoj strani ušća rijeke Bojane, mogao biti na vrijeme raspoređen onamo gdje mu je mjesto, a to je ispred objekata Lucinske rivijere, ispred na samoj plaži, i siguran sam da one ogromne količine pijeska da su na vrijeme raspoređene i bile prostrte na plaži, do ovih posljedica sada ne bi došli. Naravno, i prethodni menadžment Lucinske rivijere, kao i ovaj sada, pisao je dosta puta svim nadležnim institucijama i urgencije i slao dokumentaciju u smislu video fajlova da bi sve nadležne institucije vidjeli o čemu se zapravo radi. Ovom prilikom ću iskoristiti da su financijske mogućnosti Lucinske rivijere skromne da bi taj problem rješavale same, a znači bilo je neophodno uključivanje svih činioca sistema. Upoznati su svi, međutim, reakcije su bile zaista mlake. Ako se najavljeni radovi od strane morskog dobra izvedu na vrijeme, Đakonović vjeruje da ima nade da bi se do početka naredne turističke sezone stanje na rivijeri moglo dovesti u funkcionalno i bezbjedno. Pa ima još vremena do sljedeće turističke sezone, dakle ako se svi akteri sistema uključe, a nadam se da je konačno i vrijeme za to, ima šanse da turistička sezona bude pripremljena onako kao što je to i ranije rađeno, dakle da bude spremna za sljedeću turističku sezonu. Projekat hitnih interventnih radova u cilju zaustavljanja erozije plaže na zapadnom dijelu Ade Bojane urađen je od strane profesora Save Petkovića i sadrži hitne mjere koje je neophodno realizovati prije očekivanog nevremena u zimskim mjesecima, navodi se u saopštenju morskog dobra. Takozvani naper postavljat će se u dužini od 130 metara. U prvom redu napera postavljat će se 8 vreća, pa je njegova širina u osnovi 8 metara. Preko njega će doći drugi red, pa je kota napera na njegovom kraju 1 metar iznad nivoa mora, dok se gornji red formira od 4 vreće, pa je širina napera u kruni 4 metra. Za ovu intervenciju bit će izdvojeno 50.000 eura.